konačno i pozivam da prestanu da se miješaju unutrašnje stvari. U Republici Srpskoj niko nikome nije zabranio mirne proteste. I vi znate da se ovdje i ova proteste na trgu trajali 200 i nešto dana bez odobrenja. I onda se onda nađu i govore nama kako mi treba da dopustimo. Šta da dopustimo? Ali ono ovdje kreiraju neke proteste. Ili malo toga, pa hoće da to ne destabilizuju. I obavit ćemo razgovori i sa medijskom zajednicom. I niko neće tu biti onemogućen da radi svoj posao. To nije tačno. To nije tačno. Znači, niko neće novinarima zabraniti da rade svoj posao. Ali zloupotrebama koje su česte od nekih, to ne je sloboda. Sloboda je, ja sam naučio davno kad sam išao na fakultet jednu stvar. Sloboda pojedinaca ograničena slobodama drugih. Prema tome, jasna je ta stvar.